Ovo je vaš kutak na Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru. Informišite se o svim dešavanjima i saznajte nešto novo. Dobrodošli. Balkan, dešavanje i promene. Naziv je međunarodnog simpozijuma koji je održan u glavnom gradu Katara, Dohi. Organizatori su Centar za studije i TV mreža Al Jazeera. Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru na ovom simpozijumu predstavlja rektor, profesor dr. Mevlu Dudić. Prvog dana u jutarnjim satima skup je otvorio generalni sekretar Centra za napredne studije Al Jazeera, koji je izrazio zadovoljstvo da se o Balkanu govori u organizaciji njihovog centra, te da će televizija Al Jazeera vrlo brzo biti emitovana na jezicima naroda Balkana, a posebno na bosanskom jeziku. Prvoga dana u sesijama panelisti su izlagali referate, a nakon toga su novinari postavljali pitanja na koja su izlagači odgovarali. Tema referata koju sam izlagao je uzroci i posledice sukoba na Balkanu. Novinare je posebno interesovalo pitanje položaja Bošnjaka u Srbiji i njihova prava. Drugog dana boravka u Kataru u prijepodnevnim satima imao sam priliku sastati se sa rukovodstvom Katarskog univerziteta, gdje je bilo govora o suradnji između Internacionalnog univerziteta i Katarskog univerziteta. Za popodnevne sate je predviđeno putovanje u poznato njihovo letovalište, gdje će biti nastavljeni razgovori kako u saradnji sa njihovim univerzitetom, kao i mogućnost da novinari izlagačima postavljaju pitanja na koja će oni odgovarati. Za sutra je planiran sastanak i posjeta Ministarstvu Vakufa, Ministarstvu za vjerska pitanja i neke druge značajne institucije. Ono što je značajno također istaći jeste da je stav svih izlagača da je muslimanski brend danas u svijetu nešto što se zove Al Jazeera. Hardverska vizualizacija je novi projekat koji se sprovodi na Univerzitetu u Novom Pazaru. To je ujedno i jedan od početnih koraka ka realizaciji većeg projekta Eko učionica. O svim prednostima ovog sistema razgovarali smo sa menadžerom računarskog centra Univerziteta u Novom Pazaru. Htio bih da počnem sa projektom na univerzitetu Eko učionice, znači ekološka učionica, koja bi trebala da predstavlja ovaj univerzitet sa svim ekološkim aspektima u smanjenju potrošnje električne energije, u smanjenju reciklaže trenutne računarske opreme, smanjenju licenciranja softvera, smanjenju električne energije u globalu jedne učionice, pa je jedan od segmenata te ekološke učionice i hardverska desktop virtualizacija. Desktop virtualizacija je bila većinom na nekom softverskom nivou, sada je to urađeno i na hardverskom nivou. Znači sad, na primjer, ovih 6 računara koji su naravno tu iza mene, potrebno je 6 procesorskih jedinica da pokreću softvere na tim računarima, ali pošto su te jedinice, znači ta kućišta koja u sebi imaju procesorsku moć koja prevazilazi potrebe običnog korisnika, studenta, biznis korisnika ili šta ja znam, došli smo na ideju da upotrebimo jedan računar za 6 terminala. Znači svaki student ima svoj terminal, tako reći, a izvršava se na serveru. Znači na nekom malom serveru koji skupljuje 6 klijenata, u ovom slučaju terminala. Uštede su znači ogromne na samom održavanju, znači 6 puta manje imamo potrebe za održavanjem opreme, 6 puta imamo manje električne energije, 6 puta manje imamo licenciranje softvera, 6 puta da kažemo što tiče i samih terminala, monitora, imamo uštedu i tu električne energije, pošto možete sam sistem da podesite, oni terminali koji ne rade u tom trenutku, po automatizmu se nakon 10 minuta isključuju. Znači sve se dešava na jednom računaru, a 6 klijenata simultano radi na računaru asinhrono, znači kako god želite da to objasnim.
To je znači jedan od projekata koji je uspješno odrađen u univerzitetu. Ovaj računarski kabinet je odrađen znači kompletno. Cilj univerziteta je da ovu jednu ekološku učionicu koju, ako Bog da, treba uskoro da završi, znači sa svim senzorima, sa svim alatima potrebni za to ekološku učionicu, gdje neće biti dozvoljeno čak ni štampanje dokumenata, nego će biti preko našeg kolaboracijnog sistema Google Apps razmjena dokumenata između studenta i rad na istim dokumentima u grupama, znači 5-6 studenta će moći na istom projektu da rade simultano, znači nema potrebe da vode račune jesi li ovo izmenio ti ili sam ja, znači cijela istorija događaja se memoriše, tako reći, i sve se dešava u cloudu, to jest u oblak računarstva, sad trenutno tom najaktualnijem. To je jedan segment u tom oblak računarstva, tako da smo mi duboko ušli u te vode hardverske virtualizacije i softverske naravno, jer većina stvari nam je smeštena na Google-ovim serverima, ne većina nego skoro sve, ostalo je još jedan mali deo podataka koji je još uvijek kod nas i uz pomoć firme N-Computing s kojom imamo saradnju uspjeli smo da realizujemo znači jednu učionicu sad za sad, ali šta se dešava? Dešava se da u ovoj učionici sad imamo samo 4 računara na 24 klijenta, znači iskoristili smo procesorsku moć od ta 4 računara do 50%, znači tako reći komotno mogu da se rade svi Office programi, Photoshop programi, znači Adobe program, izvinjavam se, onda programi za projektovanje, znači sve, osim znači softvera koji imaju 3D rendering i te stvari, ali to naravno ovdje se ne radi u ovom kabinetu, to se radi u specijalizovanim učionicama dole na dizajnu i na projektovanju, tako da je ovo jedan od ključnih momenata za univerzitet da polako stavi jedan zeleni list na svoj logo, da bude ekološki univerzitet. Nadam se uskoro da ćemo dobiti još ovih uređaja koje ćemo sad pokazati kako funkcionišu i nadam se da će studenti biti zadovoljni s ovim projektom, a također i naša budućnost u Evropskoj uniji će nam sigurno biti na raspolaganju u ovim projektima da što bolje odradimo ekološki univerzitet. I dobiju svoj nezavisni account ili račun, znači na samom računaru, znači sve ono što vi čuvate na vašem nalogu kao Jasmina, vaši podaci će biti smešteni u folderu Jasmine i samo ćete vi imati pristup tim podacima. Osim ono što vi obilježite kao javno, to će biti dostupno svima. Tako da svaki student ima svoj univerzitetski nalog i već mogu da aktivno učestvuju u svim projektima, kažem, nezavisno. Znači, nezavisno svako da odradi svoj deo posla. Šta je tu još interesantno? Interesantno je da umrežavanje tih računara, pre smo imali 25 računara da održavamo, na primjer, po jednom kabinetu, 25 računara vi održavate za administraciju mreže, a sad održavate samo 4. Tako da možete da sklonite čak i one uređaje koji su vezani za mrežu, jer vam trebaju, prije su vam trebali mrežni uređaj za 24 računara, sad vam trebaju samo za 4 računara. Sad, zamislite razliku samo u cijeni, koja je to dobit, onaj jedan uređaj koji se zove switch ili router, nebitno šta će se uzeti kao krajnji element spajanja na mreži, košta možda neki od 15-20.000 dinara, neki šta ja znam za home office upotrebu, profesionalni koštaju mnogo više, a sad možete da zakačite neki obični router ili switch koji to sa 4-portni koji košta 10 puta manje, na primjer. Isto u tom prvom ulaganju u sam projekat ekološke učionice smanjuje se do 40%. A drugi stepen ulaganja, ako imate već monitore, a računari su vam već zastareli, vi onda uzmete samo jedan računar, dobro ga primite, a ono ostalo se možete da sklonite ili da otvorite neki, da kažemo, internet klub u sklopu univerziteta ili neki klub studenta u sklopu univerziteta, da iskoristite i te resurse, da ih ne bacate. Znači taj ekološki segment, znači iskorištavanje do maksimuma računarske opreme na univerzitetu je sigurno implementiran u 90% slučajeva, tako da kažem, znači utrošak je ogroman. Zahvaljujem se upravi pošto su prihvatili ovaj moj predlog vrlo
rado i učestvovali su aktivno u tom projektu, baš su pozitivno reagovali na ovaj deo projekta koji je već odrađen. Sad naravno idemo u drugi deo projekta ekološke učionice koji će biti, nadam se, za 3-4 mjeseca gotov. Manje posla za obrazovanje, veća, znači manje troškovi. Sad, šta je tu konkretno korist? Studenti hoće to značiti veći broj računara, kompjutera za studente? Naravno, to mi je bio i primarni cilj. Znači, u ovom trenutku mi smo imali 50 računara, na primjer, u 2 kabineta. Sad ja imam 8 računara u 2 kabineta, koji rade isti posao kao i onih 50. Sad ja imam, na primjer, 40 računara, znači govorimo o kućištima, samo ne monitorima, jer na monitori u ovom slučaju je terminal, znači ono što student, kao što vidite iza mene, da oni rade na terminalu, tako reći, ili računar uopšte ni ne vidite, jer računar je samo jedan koji je tu. I kažem da u tom slučaju studenti neće primijetiti nikakvu razliku. Svi softveri se ponašaju vrlo korektno, sve smo istestirali naravno pre nego što smo i implementirali ovaj sistem, ali otvara se potreba šta sa starim kućištima i sa kućištima kojima sad već nije mjesto u računarskom centru, u računarskom kabinetu. Mi smo došli na ideju da otvorimo još nekoliko računarskih kabineta i da polako edukujemo nastavni kadar da koriste računarske tehnologije u implementiranju svojih predavanja i vežbi. To jeste da, na primjer, da uzmemo ekonomiju, nećemo uzeti uvijek informatiku, uzet ćemo ekonomiju. Na primjer, upravljački informacijni sistemi predmeti. Oni mogu da rade to i na predavanjima i na vežbama uz pomoć računara. Jer upravljački informacijni sistemi za to i služe da ekonomisti koji završavaju kod nas imaju taj predmet, da se adekvatno obuče koji su to aktuelni upravljački informacijni sistemi, koji su to trenutno instalirani po javnim ustanovama, po biznis preduzećima, velikim preduzećima, malim preduzećima, i da mogu da se direktno obuče i za vreme predavanja i za vreme vežbi. Šta je tu još dobra stvar? Da svako predavanje ima rezime svoje, to je neka moja ideja bila, da nakon predavanja se posveti 10 minuta, pošto imamo svoj softver za testiranje studenta, da svaki profesor pre svog predavanja spremi neki 10-15 pitanja, već na kraju svog predavanja, da vidi koliko su bili aktivni studenti, koliko su prihvatili tu temu za tu nedelju, i ako ima nesuglasica, vi vidite odmah rezultate, odmah kažete, gospodine, izvinite kolega, niste odgovorili ovo pitanje, vidim da vam nije jasno, znači to će umnogome da poveća kvalitet, sigurno, ali naravno uz podršku nastavnog kadra. Znači, sistem kao sistem za sebe ima sad primjenu trenutno samo u informatici, ali imaće veoma dobro primjenu ekonomije u stalim departmanima Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru. Za pravo i kriminalistiku također, znači oni mogu da aktivno učestvuju na sistemima za razmenu filmova o kriminalistici, suđenja, već šta ima već tamo, znači i njima bi trebalo opremiti jedan kabinet, tako da oni mogu da steknu osjećaj, uviđaj. Nije to samo stavimo video bim, imamo sad video bimove, u svakoj učionici imamo multimedijalne table, imamo interaktivne table, znači sve to imamo, ali dok to student ne proba, dok ne vidi, dok ne interaktivno sudjeluje sa svojim, tako kažem, terminalom, klijentom, ono što profesor kontroliše sa njegovog računara, pošto sad imamo i softver za kontrolu studenta, šta mogu da rade na računaru, šta ne mogu. Mislim, u smislu, kad profesor drži predavanje, može samo s jednim klikom da se zablokiraju miševi, tastature, monitori da se pogase, znači da se obrati pažnja na profesora kad treba. Kad profesor dozvoli, isto može da se, znači sve to će biti ovog semestra aktivno. Naravno, moram da napomenem i ovo, pošto Univerzitetski kutak je jedna jako zanimljiva emisija koja će, nadam se, pomoći računarskom centru implementiranju svoje emisije koja će se zvati Uniteć, pa ćemo interaktivno da radimo na projektima hardverske virtualizacije i eko-učionice u narednom periodu zajedno, šta smo mi to sve spremili za naredni period.
A što se tiče sistema samog, ja bih više voleo da vi vidite kako to sve funkcioniše. Možemo da odemo i u biblioteku, pošto je u biblioteci isto implementiran isti sistem. Znate, nije to samo 6 puta manje energije, to je 6 puta manje buke. Znači 6 puta manje se računar čuje. Zbog čega? Zato što 6 kućišta manje ima. Znači, izvinjam se, 5 puta, jedno kućište mora da stane. Znači, samo na sistemu od 6 računara, ako govorimo o 24 računara, to je 4 kućišta, radi umjesto 24 kućišta. To je 24 ventilatora manje, 24 napajanja manje, znači, tako da na primjer u biblioteci kad vi stavite 10-12 računara ipak se to nešto čuje, ali u našem slučaju se više ne čuje ništa. Znači, jedan računar opskrbljuje 11 računara, jer zaboravio sam to da napomenem da u ovom sistemu kad je računar malo jači, možemo da napravimo 11 računara na jednom kućištu. Znači, možemo i tu soluciju, ali mi smo išli u 6 računara na jednom kućištu, jer to nam daje bolje rezultate sad za sad, a imamo mogućnosti i da proširimo na 11 terminala na jednom kućištu. Pratili ste Univerzitetski kutak. Ja vam toplo preporučujem da pročitate roman Ustraga Dževada Jahića Azizovog. Nas pratite i putem interneta na www.uninp.edu.rs. Prijetno!